Rotary klub Sremska Mitrovica organizovao je veliku akciju podjele kompjutera za djecu osnovnih škola na području Sremsko-Mitrovačke i Švitske opštine. Akcija je završena u Šidu uz prigodnu podjelu kompjutera u sali Skupštine opštine Šid, kaže predsjednik Rotary kluba Nenad Milošinović. Danas završamo veliku akciju podjela 32 kompjutera u osnovne škole Sremske Mitrovice i Šida. 24 su podeljena u tri osnovne škole u Sremskoj Mitrovici i 4 u dve osnovne škole, znači 4 Branko Radičević i 4 Filip Višnjić. U Šidu su dva kompjutera idu u Bačince, osnovna škola Branko Radičević, dva kompjutera idu u Kukojevce, isto osnovna škola Branko Radičević i iz osnovne škole Sremski front, Filip Višić ide u dva za Višićevo i dva za Jamenu. Akcija sprovedena u Šidskoj i Mitrovačkoj opštini deo je velike akcije Rotary distrikta Srbija i Crna Gora, koja je sprovedena, kaže sekretar Rotary kluba Sremska Mitrovica, Zoran Obradović. Sa ovom podelom računara u Šidskoj opštini privodimo kraju akciju koju je Rotary distrikt 2483 u Srbiji i Crna Gora odradio ove godine, to je podela 530 računara u 53 škole u Srbiji. Prema kriterijima kojima smo mogli zajednički sa Ministarstvom obrazovanja da utvrdimo i potrebama, podeljeno je ovo koliko smo imali u ovom delu akcije, a mada će se akcija ponoviti jer sad vidimo da su potrebe za računarima sve veće, a s druge strane našli smo partnera u Ministarstvu prosvete da nam obezbedi legalan softver, tako da mi nabavljamo samo računare, a softver će obezbediti država, odnosno Ministarstvo prosvete. U ime lokalne samouprave na uručenim poklonima za osnovne škole zahvalila se Aleksandra Žigić, član opštinskog veća. Ovom prilikom bi se zahvalila našim prijateljima iz Rotary kluba Sremska Mitrovica na njihovoj donaciji koju su uručili našim učenicima u vidu 8 kompjutera. Jako puno će im to značiti u budućem radu. Isto tako želim da istaknem da sa njima imamo izuzetnu saradnju u prošlom periodu na svim ostalim donacijama koji su do sad donirali, kao i da kažem da su već imaju u planu, da su sad istakli u toku razgovora, da im žele da nastave saradnju sa našom lokalnom samoupravom, te da imaju već najavljene neke aktivnosti i donacije za budući period. Akcija podjele kompjutera u Švitskoj i Mitrovačkoj opštini samo je jedan deo aktivnosti koje Rotary klub sprovodi i planira i dalje na području ovog dela Srema.